Istočna Hercegovina u narednoj rukometnoj premijer ligaškoj sezoni imat će dvije ekipe. Rukometni klub Leotar i rukometni klub Hercegovina iz Nevesinja. Stari brat, ekipa Leotara, počela je sa pripremama na stadionu u Policama. Dragiša, danas su počele pripreme rukometnog kluba Leotar. Dva mjeseca ste imali poprilično dugu pauzu. Ko dolazi, kakav je sastav? Kako ćete trenirati, s obzirom da još uvijek nije došao Darko Tavrić, ti ćeš prve sedmice da vodiš tim? Pa jeste, danas smo napravili prozivku i prvi treningom i sa prvim treningom krenula je naša nova sezona 2022-23. Ekipa se malo promijenjena, neki su igrači otišli, neki su došli, međutim, konstrukcija i kostur ekipe ostao, ono su na prošlu godinu. Nismo još kompletni svi, neki igrači su nisu iz opravdanih razloga došli, ali se priključit će se ovih dana, bit će tu sa nama, kao i naš šef stručnog štaba Darko, koji iz opravdanih razloga odsutan. On će također doći krajem ove sedmice i mi ćemo ovu sedmicu iskoristiti taj uvodni dio da obavimo ta neka testiranja, da vidimo igrači u kakvom su stanju, pošto smo imali neki plan i program od 4-5 sedmica do početka ove prozivke, znajući većinu, skoro sve ove igrače, znam da su oni to odradili u dobrom stanju i da su u dobrom stanju i nadamo se da će sezona krenuti uspješno i da će biti obezbjeđeni uslovi što se tiče samih treninga, da će biti sve to na jednom visokom nivou. Ono što nas zanima je kada počinju prvi prijateljski mečevi, kada ćete startovati u ligi. Znamo da je otprilike prvi zvanični meč polufinale Kupa Republike Srpske. Pa jeste, taj prvi zvanični meč je u prvom vikendu septembra, kad igramo polufinale Kupa Republike Srpske protiv aktualnog prvaka BiH Borca i za nas nakon već neke 2-3 sedmice zajedničkog rada očekuju se te prve neke utakmice, to je nešto okvirno između 5. i 10. augusta. Planuje se odigrati 4-5 utakmica, do toga kupa, možda i 6, da uđemo spremni u tu sezonu. Eto, to su prve te zvanične utakmice i naravno prvenstvo BiH koje je odmah 10. septembra, drugi vikend. Podsjetimo još jednom, Trebinjci će prvi zvanični meč odigrati prvog vikenda u septembru, kada će se u Istočnom Sarajevu sastati sa ekipom Borca u polufinalu rukometnog kupa Republike Srpske. Elitni rang BiH rukometa za rukometaše za novu sezonu počeće 10. septembra.